ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد، ما تهل بهذا البلد، ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين، وهديناه النجدين، فلاقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إتام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة، أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Draga djeco, nadam se da ste naučili one dvije dove koje smo učili u prošlom druženju našim. Kratke i veoma korisne dove. Prije nego počnemo sa današnjom temom ili današnjom lekcijom, hajdemo svi zajedno da ih ponovimo i da se podsjetimo. Prva dova je bila Rabbi Jesir. Kako glasi Rabbi Jesir? Hajmo svi sad. Rabbi Jesir, wa la tu'asir, Rabbi temin bil hajr, amin. I druga dova kojom, kako smo rekli, slavimo uzvišenog Allaha Đerlešanuhu, a ona glasi Subhaneke Allahumma wa bihamdike wa tebareke smuke wa ta'ala jadduke wa la ilaha gajruke. Eh sad, kada smo svi zajedno ponovili ove dove, današnja lekcija mnogima je poznata. Vjerovatno ima i onih što nisu čuli za nju, a ako niste, evo danas ćemo je raditi, a to je prva sura u Kur'anu, a ona nosi naziv El Fatiha. Kod nas poznata samo kao Fatiha ili Elham. Možete vidjeti naslov ove sure. Kako glasi Fatiha? I kako izgleda Fatiha sura na arapskom jeziku? Fatiha glasi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Vidite na svojim ekranima kako ona izgleda na arapskom jeziku. Draga djeco, pošto je Kur'an cijeli objavljen na arapskom jeziku, koji mi još nismo naučili čitati ili neki uče, mi ćemo se služiti transkripcijom ove sure. Šta je to transkripcija?
kada smo spomenuli. To je zamjena znakova ili slova jednog pisma, u ovom slučaju arapskog jezika, znakovima drugog pisma, a to jeste bosanskog jezika. U transkripciji vidjet ćete, draga djeco, da imaju neka slova označena crvenom bojom i plavom bojom. Zašto to? Stavili smo da plava boja označava arapsku dužinu. U arapskom jeziku imamo tri dužine. Dugo A, dugo I i dugo U. To ćete učiti, naravno, kada budete učili arapsko pismo, ali evo da vam spomenem, zato što moramo učiti sura. I imamo, vidjet ćete, crveno označeno teštid, to jeste zadržavanje na nekom slovu. Ispred svojih ekrana možete vidjeti tu transkripciju. Imamo gore, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim. Vidite, crvena teštir, a plava dužina. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Vidjeli ste kako se uči sura Fatiha. A u prijevodu ona glasi: U ime Allaha milostivog samilosnog. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo, milostivog, samilosnog, vladara dana sudnjega. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put onim kojima si dao svoje blagodati, a ne na put onima za koje si se rasrdio i na koje si prokletstvo svoje dao, na put oni kojima si milost svoju darovao, a ne na put oni koji su protiv sebe srdžbu izazvali, a niti oni koji su zalutali. Amin. Uslišaj Bože. Znači, ovo je prijevod ove suri. Draga djeco, ova sura ima nekoliko karakteristika, odnosno osobina. A šta je to? Želimo danas da kažemo te karakteristike. Ona je prva sura u Kur'anu. Nema namaza bez sure Fatiha. Znači, ona se koristi kada klanjamo namaz. Poslanik Aleyhisselam nam je rekao: nema namaza ko ne prouči Fatihu. Ova sura ima 7 ajeta, 25 riječi i 123 slova. Objavljena je u Meki. Prva sura koja je objavljena u cijelosti ima 12 svojih imena. I možemo čuti da neko kaže da nam prouči neku suru nekog drugog imena, pa mi da ne znamo, i danas ćemo da spomenemo ta imena, da ih imamo negdje u svojoj podsvijesti. Imam Kurtubi u svom tefsiru kaže: ova sura ima 12 imena. U sebi sadrži svo islamsko vjerovanje sura Fatiha. Imena sure Fatiha su
Sljedeća. Es salatu, namaz. Suratul hamd, sura zahvali. Fatihatul kitab, ona koja na početku je knjige. Umul kitab, majka knjige. Umul Kur'an, majka Kur'ana. El mesani, ajeti koji se ponavljaju. El Kur'anul azim, Kur'an veličanstveni. Es šifa, lijek. Dobro zapamtite ovo, es šifa. Ovdje ćemo spomenuti nešto o ovome, a to je o lijeku. Er rukja, učenje Kur'ana s namjerom da se izliječi neka fizička ili duševna bolest. El esas, temelj. El wafi'a, cjelovita. I el kafijetu, dovoljna. Dovoljna nam je ona. Sura Fatiha. Imamo nekoliko vrijednosti sure Fatiha. Kako kaže, Ubej ibn Ka'b prenosi da će onome ko recitira, to jeste uči Fatihu, biti data zasluga i nagrada kao da je proučio 2/3 Kur'ana i kao da je dao milostinju svakom čovjeku, vjerniku ili vjernici. Mudžahid kaže, šejtan je 4 puta do ludila uplašen. Kada je bio proklet, kada je protjeran iz dženneta, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio poslan i kada je Fatiha bila objavljena. A Allah dželle šanuhu u hadisi kudsiju kaže: "Podijelio sam namaz između mene i moga roba na 2 dijela. Pa kada kaže, odnosno kada kažemo mi, hvala Allahu gospodaru svjetova, alhamdulillahi rabbil alamin, kaže Allah zahvaljuje mi moj rob. Pa kada kaže Ar-Rahmanir Rahim, milostivi i samilosni, kaže Allah čini mi pohvalu moj rob. Pa kada kaže Maliki yawmiddin, vladaru sudnjega dana, kažem, predaje mi vlast moj rob. A kada kaže Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo, kaže Allah, ovo je između mene i moga roba. Čovjeka, moj robu pripada ono što on moli. Kada kaže Ihdinas siratal mustaqim, uputi nas na pravi put, na put oni, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina namta alejhim, gajri l-magdubi alejhim, waladdallin. Amin. Kada kaže uputi nas na pravi put, na put onima kojima si milo svoju darovao, a ne oni koji su protiv sebe sržbu izazvali, niti oni koji su zalutali, Allah uzvišen i onda kaže ovo je za mog roba, a mom robu pripada ono što traži i mi kažemo slišaj nam gospodaru, amin. Ešifa, sjećate se kada smo spomenuli da je Fatiha lijek. Ibn Kajim je rekao sljedeće o suri Fatihi kao lijeku. Kaže, jedne prilike sam se razbolio mnogo. Kada sam bio u Meki i nisam mogao naći ni doktora, niti bilo kakav lijek, pa sam se liječio učeći je, misleći na Fatihu, uzeo bi zemzem vode i naučio bi nad njom El Fatihu nekoliko puta, a potom bi popio to, kaže Ibn Kajim. U potpunosti sam se oporavio na ovaj način, pa sam to počeo praktikovati svaki put kada bih osjetio veliku bol i puno sam se okoristio od toga. Zato, draga moja djeco, dragi roditelji, kada nemamo lijeka, onda nađimo lijek u Kur'anu. Evo, Allah kaže da je Fatiha lijek i ona je lijek za nas, pa je učimo što više i sami sebi da bi nas ona izliječila. Ispričat ću vam jedan događaj iz vremena poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji se desio sa jednom grupom ashaba Allahovog poslanika. Ashabi su prijatelji Allahovog poslanika. Otišla je jedna grupa na put
I došli su do jednog logora Beduina, tadašnjih pustinjaka, i tražili su da ih oni ugoste, da ih prime. Međutim, Beduini su ih odbili primiti. I onda su ashabi odsjeli u blizini njih, nisu htjeli ići dalje jer su omrkli. Krenuli su na počinak da spavu. Među vremenu, zapovjednik ovih Beduina se razbolio mnogo. Ubo ga je škorpion tada i život mu je bio ugrožen. Njegovi su prijatelji pokušali sve što su znali da ga izliječi, ali bez uspjeha. I napokon otišli su upitati ashabe da li imaju išta što bi izliječilo njihovog vođu. Jedan od ashaba je odgovorio: uistinu slavljen neka je Allah, ja znam koje se djelotvorne dove uče kao lijek za otrova od ujeda. Ipak, mi smo vas upitali za gostoprimstvo, a vi ste nas odbili da ponudite gostu gostoprimstvo. Ja neću proučiti ovu dovu dok se ne nagodimo. Beduini su ih obradovali i obećali im nagradu ukoliko nekoliko ovaca ako uspiju izliječiti njihovog vođu. Odmah jedan od ashaba je otišao vođi šatora, poprskao ga svojom pljuvačkom dok je učio suru Fatiha. Na jednom zapovjednik je povratio svu snagu i došao sebi. Kada su ga ashabi napustili zapovjednika, kada je on došao sebi, povratio svoju snagu, pošto su Beduini ispunili svoje obećanje, ashabi su rekli: podijelimo ovu nagradu, jer su dobili onu nagradu od ova ovce koje su im obećali. Onaj ashab što je proučio ovu suru Fatiha ili Rukja, i ona se naziva i Rukja, jel tako, kaže: ne činimo ništa dok se ne vratimo Allahovom poslaniku sallallahu alihi wasallam i ispričamo mu šta se desilo. Kasnije, kada su došli kod poslanika pred njega i ispričali mu šta se desilo, on je prokomentarisao sljedeći: kako ste znali da je El Fatiha Rukja, da je ona lijek? Uistinu bili ste u pravu. Sada podijelite ono što su vas nagradili, što imate između sebe, i ostavite jedan dio i meni. Draga djeco, došli smo do kraja ove naše lekcije. Molim vas i tražim od vas da se potrudite da naučite Fatihu, jer vidjeli ste kolika je ona korist. I mi svakodnevno se služimo Fatihom. Bez nje nema namaza, kao što smo rekli, pa čak i u našoj bosanskoj tradiciji, kada ne znamo dove, onda koristimo dovu Fatiha da proučimo svojim umrlima. Draga djeco, došli smo do kraja ovog našeg druženja, koje želim da završim sa jednom pjesmicom koja nosi naziv Zahvaljujem ti. Kome zahvaljujemo? Zahvaljujemo Allahu dželle šanuhu, kako i Fatiha počinje: Elhamdulillahi rabbil alamin. Zahvaljujem ti, gospodaru moj, kad dan se rađa. Zahvaljujem ti kad je sunce u zenitu. Zahvaljujem ti kad sjenke postaju duže. Zahvaljujem ti kada suton pada. Zahvaljujem ti kada noć caruje. Zahvaljujem ti stvoritelju moj, jer stvorio si me kao čovjeka. Draga djeco, naučite Fatihu zajedno sa svojim roditeljima. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Oti, vječno živi i milostivi, ukaži nam pravi put što vodi tebi nemoćna. Dušu tvoju uspreku traži pažnju, svoju
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دراجي moje Mekteblije. Evo nas u još jednom druženju TV Mekteb. I opet ćemo, kao i do sad, neke stvari da obnovimo, a neke stvari da pokušamo, da objasnimo, da naučimo ili barem da potaknemo na razmišljanje da vi imate volju, želju, da postavite pitanje, da saznate ono što ne znate. Konkretno i dalje smo u vodama vjerovanja, imanski šartovi, kojih ima 6. I prije svega ćemo da obnovimo, jeli? Prvi imanski šart je amentu billahi, ja vjerujem u Allaha. Drugi, vemela i ketihi, vjerujem u njegove meleke. Veku tubihi, vjerujem u njegove knjige. Verusulihi, vjerujem u njegove poslanike. Vel jeumil ahiri. Peti imanski šart je vel jeumil ahiri. I vjerujem u sudnji dan. I to jeste današnja tema našeg druženja, a osim ovih 5 ostat će za naredno neko druženje 6. imanski šart. Ve bil kaderi hajrihi ve šerihi minelahi ta'ala. Ono čime bih ja želio započeti ovo naše današnje druženje i ovu našu današnju temu Vel jeumil ahiri, svakako je pitanje koje u sebi nosi 3 pitanja. Odakle smo? Zašto smo? Kuda ćemo? Ova 3 pitanja možemo odgovarati raznim pokušajima, metodama, istraživanjima, ali na ova 3 pitanja jedino nam vjera daje odgovore koji su prihvatljivi. Na pitanje odakle smo? Stvorio nas je Allah Dželešanuhu. Na pitanje zašto smo? Da robujemo Allahu Dželešanuhu. Na pitanje kuda ćemo? Vraćamo se Allahu Dželešanuhu. Ova 3 pitanja postavio sam kao pitanja za cijelo čovječanstvo, za sve ljude od postanka do nestanka. Za sve ljude na Dunjaluku. E ovdje sad, ova naša tema, vel jeumil ahiri, i vjerujem sudnji dan. Odmah bismo pitali kad će biti sudnji dan? Šta je to sudnji dan? Gdje će biti sudnji dan? E opet su to pitanja koja su prosto rečeno gajb, a mi pokušavamo da ih objasnimo na osnovu ajeta i hadisa koje nam je pojasnio i objasnio posljednji Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Svrha ili poenta ovoga jeste. Sudnji dan je dan kada će sve živo pomrijeti, a zatim oživjeti i stati pred Allaha Dželešanuhu da odgovara za svoja djela. Bila ona dobra ili pak loša. I zato nam je bitno da što češće sebi ponavljamo i pojašnjavamo kuranske riječi koje su potpuno jasno. Onaj koji bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga. A onaj koji bude uradio koliko trun zla, vidjet će ga. Istinu je rekao uzvišeni Allah. I znači, u ovom periodu boravka na Dunjaluku, u ovom našem dunjalučkom životu, svaka naša riječ, svako naše djelo bit će vagano, bit će izmjereno, bit će stavljeno na tas vagi. Znači, sudnji dan je dan suđenja nama, svima,
Od prvog čovjeka, Adem alejhisselam, pa do kijametskog dana, za sve ljude, žene, djecu, sve. A kada će biti sudnji dan? To je u znanju samo i jedino uzvišenog Allaha Dželešanuhu. A ono što nama preostaje, jeste da se pripremamo za sudnji dan, kao da će nastupiti već sutra. Jer posljednji Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, poslan sam, a sudnji dan će poslije mene doći za onoliko koliki je razmak između dva prsta. A samo Allah Dželešanuhu zna koliki će taj razmak biti. Naša dužnost, obaveza, svakodnevna, jeste da se pripremamo za polaganje računa i da imamo odgovor na svako pitanje koje nam bude postavljeno, da imamo obrazloženje zašto smo bilo šta rekli, zašto smo bilo šta uradili, a najbolje obrazloženje će biti za sve riječi i za sva djela da smo ih učinili iz razloga ljubavi i robovanja Allahu Dželešanuhu. Znamo, jer nam je tako rečeno, da će sudnji dan najaviti Melek Israfil. I to puhanjem u sur. A sur je rog ili truba. I kada Melek Israfil prvi put puhne u sur, to će biti tako strašno da sve što bude čulo taj zvuk od straha će da pomre. A onda će Melek Israfil da puhne i drugi put. A taj drugi put kad puhne u sur bit će toliko lijepo da sve što je umrlo jednostavno će da oživi. A onda će svi ljudi da se pojave u skupinama pred Allahom Dželešanuhu, da čekaju red za suđenje. Ovdje moramo pomenuti meleke. Meleke kiramen katibine. Meleke znači pisare koji pišu desnu i lijevu knjigu. Pišu desnu knjigu koja je knjiga dobrih dijela i pišu lijevu knjigu koja je knjiga loših dijela. Kamo sreće da svi mi dobijemo knjigu sa desne strane u desnu ruku koja će biti veća, teža i preča od one knjige koja bude dodavana u lijevu ruku jer je to knjiga loših i ružnih dijela. U svakom slučaju znači bitno je zapamtiti da dobri ljudi knjigu svojih dijela dobit će sprijeda i u desnu ruku. A onda moramo da budemo žalosni zbog toga što će jedan veliki broj ljudi, nama znanih ili neznanih, dobiti svoju knjigu straga i to u lijevu ruku jer je to knjiga loših dijela. Jedini pravedni sudija, stvoritelj svih svjetova, gospodar svih svjetova, gospodar svih ljudi, vagat će naša djela. Na savršenoj vagi koja se zove mizan. Na jednu stranu, desnu stranu, bit će postavljena dobra djela, na drugu stranu, lijevu stranu, bit će postavljena loša djela. Koja strana, koji tas prevagne, to će nam odlučiti mjesto daljnjeg boravka. Znači, svi mi, nakon što dobijemo knjigu, nakon što bude izvagana na mizanu, onda ćemo biti upućeni prema sirat, mostu. Sirat, most, preko kojeg valja prići. Kažu nam predaje da je on preko džehenema.
kažu nam predaje da je tanji od dlake. Kažu nam predaje da je oštriji od sablje. A svi ljudi nakon suđenja, nakon vaganja dijela, ima da prijeđu preko sirat, a onda će im se odrediti mjesto gdje će vječno boraviti. Gdje će vječno boraviti. Ono što je bitno naglasiti, onaj koji dobije desnu knjigu sa desne strane sprijeda u desnu ruku, taj će lahko prijeći preko sirata, preko čupriji. Bez obzira što je tanji od dlake, što je oštriji od sablje, bit će sigurni u svom prilazu preko mosta i njihovo mjesto će biti džennet. Džennet kroz koji rijeke meda, mlijeka teku, džennet mjesto savršenog uživanja za sve dobre robove, za sve dobre ljude, za svakog čovjeka koji je dobra djela u ime Allaha Dželešanuhu radio u toku svoga dunjalučkog života. I zato nam je bitno znati riječi Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji kaže da je ovaj život na dunjaluku njiva, oranica. Njiva oranica za ahiret. I sve što posijemo i obradimo u toku svoga dunjaluškog života, požnjet ćemo i izvagat na sudnjem danu, na vagi, mizan. I to će nam onda odrediti naše vječno boravište, da li u džennetu, mjesto vječnog uživanja, ili pak, ne daj Bože, ne daj Bože, u džehennemu, mjestu vječne patnje. Jer džehennem je mjesto gdje će boraviti nevjernici i griješnici. Mjesto vatri, mjesto kazni, mjesto plača, mjesto bola. Gdje će svako ispaštati kaznu za ružna, griješna, loša djela koja je učinio u toku svoga dunjalučkog života. Svi mi imamo pravo da se maksimalno trudimo, radimo, zalažemo da u toku dunjalučkog života zaradimo milost uzvišenog Allaha Dželešanuhu i da nas On svojom milošću sačuva teškog ispita, a onda svojom milošću da nas nastani u džennetu. Svi mi možemo, smijemo, dozvoljeno nam je da molimo Allaha Đelešanhu da nas zaštiti od džehennema i njegove vatre i patnje. Isto tako, stalnim donošenjem salavata, slijedjenjem poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, svakodnevnim radom onoga što je preporučio, možemo da zaslužimo šefaat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer on će imati mogućnost i pravo da bude zagovornik za ljude koji su dio njegovog ummeta. Jer šefaat je pravo poslanika, prije svega Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Šefaat je pravo šehida. Šefaat je pravo hafiza. Šefaat je pravo dobrih ljudi da se zauzimaju za svoju rodbinu, prijatelje i druge griješnike, moleći Allaha Dželešanuhu za oprost njihovih grijeha, moleći Allaha Dželešanuhu da ih svojom milošću uvede u džennet. Znači, današnja naša tema suđenja mora u cijelosti da prihvati život. Život od samog početka pa do samoga kraja. Jer vjerujemo i uvjereni smo da je samo Allah Dželešanuhu vječan. Sve drugo je prolazno. Vjerujemo da se rađamo Allahovom odredbom u času suđenu.
vjerujemo da nam smrt dolazi Allahovom odredbom u času suđeno. A za sudnji dan svakako su bitne činjenice da je smrt nastupila, jer je to ono što prethodi sudnjem danu. Zatim boravak u berzahu, to je zagrobni život, period čekanja do sudnjega dana. Znači, Israfilovo puhanje u sur dva puta, jednom da sve pomre, drugi put da sve oživi. Proživljenje, okupljanje svih ljudi na jednom mjestu, na mjestu konačnog suda, pojedinačno primanje knjige sa desne strane, odnosno s prijeda, sa lijeve strane, odnosno od zada, u zavisnosti kakva su djela bila kod određenog čovjeka. Svi mi, svakodnevno, u svakom trenutku, u svakom času, treba maksimalno da se zalažemo, da budemo upisani u knjigu dobrih djela, da kiramen kjati bini upišu što više dobrih djela, knjigu koja će nam uz Božju volju, odredbu i njegovu milost biti dostavljena sprijeda u desnu ruku, i onda ćemo, ako Bog da, u konačnici vječnost provoditi u džennetu. Molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da se okoristimo, molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da o ovome razgovaramo, da saznajemo što više i da se trudimo da budemo od onih koji će biti stanovnici dženneta. Amin. Ja Rabbel Alemin. Rabbi zidni ilma. Uzvišeni gospodaru, povećaj nam znanje. Assalamu alaikum. Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلح منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Draga djeco, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nastavit ćemo sa našim kazivanjima, našim lekcijama iz Ilmihala broj 3. Danas ćemo obratiti jednu lekciju koja bi nam trebala da da jednu sliku pobliže upoznavanja našeg gospodara uzvišenog Allaha. U stvari, danas ćemo govoriti o El Esma'ul Husna. Izraz koji se na našem bosanskom jeziku može prevesti u smislu Allahova lijepa imena. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: Allah ima lijepa imena, najljepša imena, i vi ga tim imenima dozivajte. Plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: Allah uistinu ima 99 imena, jedno manje od 100. Kada pobliže pogledamo kuranski ajet koji sam naveo, u kojem uzvišeni Allah samo ukazuje na svoja lijepa imena, i hadis poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji govori o broju ovih imena, onda dolazimo do saznanja da preko imena uzvišenog Allaha, uz sifate, dolazimo do saznanja bića uzvišenog Allaha. Od 99 imena koji se pominju u hadisu poslanika Muhammeda alejhiselama, a na postojanje ovih Allahovih lijepih imena se samo ukazuje u Kur'anu. Dakle, od ovih 99 Allahovih lijepih imena, na prvom mjestu je ime Allah. U prijevodu, jedan jedini Bog, stvoritelj i vladar svega što postoji. Ovo ime uzvišenog Allaha je spomenuto 2698 puta u Allahovoj plemenitoj knjizi u Kur'anu. Sva Allahova dželešanu imena, lijepa imena, El Esma'ul Husna, su neodvojiva od Allahovog dželešanu bića. Kao što je uzvišeni Allah vječan, tako su vječna i sva njegova imena. Po učenju Islama, čovjek kao najsavršenije Allahovo stvorenje trebao bi u stvari da bude manifestacija Allahovi dželešanuhu imena, odnosno ogledalo značenja tih imena ili sadržaja značenja tih imena. Pa ako je uzvišeni Allah milostiv, i čovjek bi trebao da bude prema onima s kim komunicira, s kim se druži, milostiv. Ako je uzvišeni Allah blag, i čovjek bi trebao da bude blag, naravno u onom mjeri, u onom segmentu u kojem može takav da bude. Hadis poslanika Muhammeda alejhiselama, osim što naglašava broj lijepih imena uzvišenog Allaha, još nam kaže da onaj koji dostigne značenje tih imena ući će u džennet. Naravno, mi vrlo jednostavno možemo naći, pogotovo sad, na internetu, a imate, draga djeco, i na drugoj stranici vaših ilmihala, broj 3, sva imena Allaha uzvišenog, lijepa imena El Esma'ul Husna na arapskom jeziku, a imate ih jednostavno naći i sa značenjima. Međutim, svjedok sam da su mnogi naši učenici na pamet naučili svih 99 imena. Međutim, da li to samo znači naučiti imena uzvišenog Allaha? Naravno da ne znači. Onaj koji postigne značenje imena uzvišenog Allaha ući će u džennet. Malo prije sam kazao da budemo milostivi, da budemo blagi, da budemo od onih koji su dobročinitelji i tako dalje, da sad ne bi govorili značenje svih Allahovi dželešanuhu imena. Naravno, pored ovog imena Allah, koji je najviše u komunikaciji među Allahovim robovima, među nama vjernicima, u mnogim prilikama, mnogim segmentima, tu se pojavljuju imena i Er-Rahman i Er-Rahim. Ova dva imena
milostivi i samilosni, svakodnevno izgovaramo u našim namazima, učeći prije Fatihe, naravno, i svakodnevno mimo namaza, učeći, dakle, Kur'an. Oni su sastavni dio bismile koja se 114 puta ponavlja u Kur'anu. A pored bismile, ova se imena i na drugim mjestima spominju u Kur'anu. Islamski učenjaci su Allahova dželešanuhu imena podijelili u dvije grupe. Prva grupa su imena Allahove dželešanuhu ljepote, El Esmaul Džemal. To su u stvari ona imena koja se odnose na Allahu dželešanuhu milost i oprost, kao što su Er Rahman, milostivi, Er Rahim, samilosni, El Kerim, velikodušni, El Gafar, onaj koji prašta. I druga slična imena. I druga vrsta Allahove dželešanuhu lijepih imena su imena Allahove dželešanuhu uzvišenosti, Esmaul Dželal, odnosno imena koja se odnose na pravdu, presudu, strogost i slično. El Adl, pravedni, El Aziz, silni, Seiul Hisab, onaj koji brzo sviđa račun, sravnjava račun i tako dalje. I svoje milosti prema svojim stvorenjima, uzvišeni Allah kaže fed'uhu biha, govoreći da Allah ima svoja lijepa imena, pa ga dozivajte tim imenima. Odnosno, obraćajmo se uzvišenom Allahu tim imenima da bi on nama izrazio ono što neki od tih imena govori. Pa ćemo govoriti ja Rezaku, o ti koji daješ na faku. Ja Gafaru, o ti koji opraštaš. Ja Rahimu, o milostivi, i tako dalje, i tako dalje. U svojim svakodnevnim potrebama, a svi imamo različite potrebe, uzvišenom Allahu se trebamo obraćati dozivajući ga njegovim lijepim imenima. Naravno, ovih 99 imena trebamo bar jednom u sedmici u našim dovama dozvati uzvišenog Allaha, moleći ga da nas prije svega uputi na pravi put, da nam se smiluje, da nam ako Bog da raziluk, sreću, spas i na jednom i na, ako Bog da, drugom svijetu. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا ذكرا وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من
قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم. Dobrodošli u još jednu emisiju TV Mekteba. U današnjoj lekciji ćemo govoriti o drugom imanskom šartu, odnosno o lekciji koja se zove Vemela i Ketih i ja vjerujem u Allahove meleke. Mi smo ranije, u ranijim godinama, na ranijem nivou mektebske nastave već govorili o ovoj temi. Danas ćemo ponoviti ranije stečena znanja i upotpunit ćemo ih sa nekim drugim informacijama koje bi vama mogle biti zanimljive. Kada govorimo o melekima, prvo pitanje koje ćemo sebi postaviti jeste u stvari ko su to meleki i šta su to meleki. Odgovor na ovo pitanje jeste da su meleki duhovna nevidljiva bića koja su stalno u službi Allahu Dželešanuhu, koja je Allah Dželešanuhu stvorio od nura, odnosno svjetlosti. Kada govorimo, postavljamo sebi pitanje kada su to meleki stvoreni, odnosno da li su oni stvoreni možda i prije čovjeka. Odgovor na ovo pitanje je naravno da su oni stvoreni prije čovjeka, jer nas je Allah Dželešanuhu u kuranskim ajetima izvijestio o tome da nakon što je Allah Dželešanuhu stvorio meleke, odnosno nakon što je stvorio je, nakon njih je stvorio čovjeka i naredio je melekima koji su tu bili prisutni da učine seždu našem praocu Adem alejselatu vesselam. Oni su to naravno učinili iz dobro poznatog kazivanja i iz toga mi zaključujemo da su meleki stvoreni prije, dakle, čovjeka, ali mi ne znamo precizno kada i na koliko. Njihovo stvaranje jeste da su oni stvoreni od nura i od svjetlosti, kako to poslanik alejselatu vesselam nas obavještava da su meleki stvoreni od džini, od plamena vatre, a Adem od onoga što vam je opisano, odnosno ovdje se misli, dakle, da je čovjek stvoren od zemlje. Šta mi znamo o njihovoj veličini, o njihovoj brojnosti, o njihovoj ljepoti, o njihovoj, dakle, brzini, o nekim tim njihovim osobinama? Pa između ostaloga, najviše podataka o njima crpimo iz hadisa Božijeg poslanika Muhammeda alejselatu vesselam. Pa mi znamo da Božiji poslanik Muhammed alejselam kada opisuje meleka Džibrila, koji je jednom prilikom ga je vidio u njegovom izvornom obliku Božji poslanik Muhammed alejselatu vesselam, kako on silazio sa neba na zemlju. Pa je u tom trenutku ga opisuje Božji poslanik kao meleka koji ima 600 krila i da svako to krilo kada ga on raširi da ono zaklanja horizont. I naravno u drugoj isto predaji govori o njegovoj veličini opet prilikom silaska, dakle, sa zemaljskog neba, dakle, da je zaklonio kompletan horizont pojava meleka Džibrila, tolika je njegova veličina. Također, poslanik alejselatu vesselam nas je obavijestio, dozvoljeno da govori o veličini meleka koji nose arš. To su oni meleki koji su zaduženi da nose Allahov prijesto. Pa poslanik alejselatu vesselam, kada govori o njihovoj veličini, kaže da je udaljenost između njihove resice ušiju i njihovog ramena tolika kolika bi bila udaljenost kada bi čovjek prelazio udaljenost 700 godina. Naravno, ovdje se nećemo vezati striktno sada za ovi broj godina, nego on ukazuje, dakle, na veliku, ogromnu veličinu tih meleka koji nose Allahov arš. Također, meleki su izuzetno lijepoga lika. Allah Dželešanuhu je, dakle, stvorio u lijepom liku. A također znamo iskazivanja kada se govori o Jusufu alejselatu vesselam, kada su ga tamo ugledali, porede ga sa ljepotom meleka. Dakle, poredili su, ovo nije, kaže, čovjek, nego je ovo melek. Toliko je bio lijep, dakle, Jusuf alejselatu vesselam. I kada se spominje ljepota, dakle, uvijek se veže za meleke. Njihova brojnost jeste, najbolji nam je dokaz hadis Božijeg poslanika Muhammeda alejselatu vesselam, koji je jednom prilikom izrekao, kaže da na nebu nema nikoliko je 4, dakle, prsta, a da nema jednog meleka koji čini, dakle, seždu, koji čini hamd, koji čini zikra Allahu Dželešanuhu. A također kada opisuje nebesku Kabu, kao što postoji na zemlji Kaba, odnosno postoji, tako postoji na nebesima Bejtul Ma'mur, odnosno nebeska Kaba, pa kaže se tamo da je svaki dan 70.000 meleka
čini oko nje tavaf i kada izađu više se nikada ne vrate ti meleki. Dakle, svaki dan na novo dolazi 70.000 koji se nalaze u tavafu, koji se nalaze u zikru, dakle, u slavljenju i veličanju Allaha Đelešanuhu oko nebeske Kjabe. Kada govorimo o njihovoj brzini, koliko su brzi meleki, najbolji primjer jeste da bi ljudi, pitajući Božijeg poslanika, ashabi, ljudi koji su nailazili u njegovo društvo, kada bi mu postavili ponekad neko pitanje, a on ne bi znao odgovor na to pitanje, melek Džibril bi dolazio s nebesa i donosio mu odgovor prije, dakle, nego bi on dao odgovor osobi koja ga je pitala, davao bi mu melek Džibril odgovor na to pitanje, s tim da ta osoba ne bi primijetila da je poslanik nešto pretjerano zamislio se ili nešto pretjerano čekao da mu da odgovor, što nam govori, dakle, koliko su brzi meleki. Meleki, kao što vi ste to ranije učili, nemaju nikakvih tjelesnih ili, kako bi mi rekli, ovih naših ljudskih prirodnih potreba koje su nama ljudi. Oni, kao što to dobro znamo, oni nemaju potrebe za jelom, nemaju potrebe za piće, oni se ne razmnožavaju, nisu niti muškoga, niti ženskoga roda, dakle oni su srednjega roda. Njihova zajednička osobina jeste da oni u svakom trenutku, dakle, su u zikru, odnosno zikrulahu, u slavljenju i veličanju Allaha Đelešanuhu. Kroz kuranske ajete nama je jasno da meleki mogu ponekada uzeti i ljudski oblik, ali također nama je dobro poznat onaj hadis koji smo u okviru ovoga programa i u okviru mektepske nastave, da je poslaniku alejhiselatu vesselam došao melek Džibril, pa je onaj hadis o imanu, o islamu, o ihsanu, pa kada ga tamo opisuju da je to bio, kako se kaže, čovjek izrazito crne kose, odnosno brade, i da je bio u bijeloj odjeći. Dakle, evo tu jednog dokaza iz hadisa, dakle, da su meleki uzimali ljudski oblik. Pa je poslanik alejhiselatu vesselam također govorio da je znao melek Džibril mu često dolaziti, odnosno kada bi dolazio, uzimao bi lik, dakle, mladića, imao bi lijep lik ljudski i da je dolazio, dakle, u ljudskom liku. Također znamo iskazivanja o Hazreti Merijemi da je i njoj se ukazao melek, dakle, u ljudskom obliku, kao i melek, da su se meleki ukazali, dakle, u ljudskom liku i Ibrahimu alejhiselam, kada su ga obavijestili, dakle, o onome čudnovatnom događaju, o njegovoj muđizi, odnosno kada je on dobio djecu u svojoj starosti, da je to bila jedna od njegovih, dakle, nadnaravnosti koja je obilježila njegovu, da su mu meleki, dakle, iz zaslanice od Allaha Đelešanuhu došli u ljudskom liku, mladići, ali također su došli i Lutu, alejhiselatu vesselam, da najave propast njegovog naroda. I ovdje iskazivanje o Ibrahimu, alejhiselatu vesselam, znamo da oni ne jedu jer ih je on počastio, dakle, jelom, ali su to oni odbili. Isto kazivanja također znamo i potvrđuje nam da oni uopšte, dakle, nemaju ovu potrebu za hranom i za piće. Koja je glavna razlika između meleka i ljudi? Glavna razlika između meleka i ljudi se ogleda u tome da su meleki, dakle, nemaju slobodnu volju. A dok je čovjek razumno biće kojem je Allah Đelešanuhu dao slobodu izbora. Međutim, kada govorimo o melekima, oni nemaju slobodu izbora, oni imaju tačno određene dužnosti koje moraju da čine, dakle, u određenom vremenu i na određenom mjestu. Pa sada ćemo da se pozabavimo onim melekima koji su spomenuti, koji su najpoznatiji i njihovim konkretnim zaduženjima. Kada govorimo, nama je najpoznatiji melek Džebrail ili melek Džibril. To je melek koji je bio zadužen za objavu. Drugi melek jeste melekul Meut, odnosno kako ga mi ovdje na ovim prostorima nazivamo meleka Zrail, pod tim nazivom, pod tim imenom ga više poznajemo, to jeste melek smrti, odnosno melek koji uzima dušu i vraća je gospodaru u trenutku, dakle, smrti, rastavlja dušu od tijela. Melek koji je zadužen za prirodne pojave, ukoliko govorimo, dakle, o kretanjima oblaka, ukoliko govorimo o puhanju vjetra, o kiši, spuštanju kiše, dakle, sve su to stvari za koje je zadužen melek Mikail i koja su njegove nadležnosti. Onda tu mi dobro znamo, poznajemo, dakle, da će Usur, odnosno rog trubu, ima zadatak da puhne melek i on čeka svoj zadatak da ga ispuni. To je melek Israfil. Njegovo prvo puhanje će označiti kraj ovoga svijeta, odnosno kijameta. Drugo puhanje će označiti početak skupljanja, odnosno sudnji dan ili dan kada će se polagati račun. Kiramun, Katibun su meleki koji prate čovjeka,
Mi znamo iz hadisa da postoje meleki koji su pisari, odnosno časni pisari. Kada čovjek ode sa ovoga svijeta i kada se završi njegov ukop, on ostaje sam u kaboru, a tada mu dolaze dva meleka koja se nazivaju Munkir i Nakir. Oni su zaduženi za ispitivanje čovjeka. Mi smo učili u Mektebu na pitanja kada će čovjeku biti postavljeno ko je njegov gospodar, koja je njegova vjera, ko je njegov poslanik. Dakle, onaj ko bude vjernik, on će znati odgovoriti na ta pitanja koje će postavljati meleki Munkir i Nakir. Kada govorimo o džennetu, on ima svoga čuvara, glavni dženetski čuvar jeste melek Ridvan. Također, džehennem ima svoga čuvara, odnosno ima više čuvara. Glavni čuvar džehennema jeste melek Malik. Ali također, pored meleka Malika, tu su i meleki Zebanije, koji su također čuvari džehennema. I kako stoji u kuranskim ajetima, njih ima ukupno 19, dakle, Zebanija. Melek Malik. Harut i Marut, oni se spominju na području, dakle, da su se pojavljivali na području, njihova zadaća bila da ljude poduče uz Allahovu Dželešanovu dozvolu, dakle, da pouče ljude sihru, i oni su se pojavljivali na području drevnog Babilona, a mi znamo kada govorimo o Babilonu, spominjali smo ga u kontekstu Ibrahima, alejselatu vesselam, da ga povežemo, dakle, sa onim ranijim lekcijama. Koje su koristi, dakle, od vjerovanja u meleke. Čovjek koji je svjestan postojanja meleka, dakle čovjek koji je musliman, u potpunosti je dakle svjestan da postoje meleki. I zbog toga mi kada znamo da su meleki prisutni kod nas i da pišu naša djela, mi ćemo biti svjesni i izbjegavat ćemo činjenje grijeha, odnosno izbjegavat ćemo griješenje. Zbog prisustva meleka, jer ćemo znati da će oni to naše djelo zapisati i da će nam to naše djelo biti predočeno na sudnjem danu i da ćemo ga na osnovu tog djela da će nam se suditi. I na kraju, onaj ko je proučio Euzu, ko je proučio druge kuranske sure koje se uče zbog zaštite kuranske dove, on će biti svjestan dakle da je Allah Dželešanuhu njemu poslao meleka koji će ga čuvati i zaštititi ga od onoga drugoga bića o kojem ćemo govoriti u sklopu drugih lekcija, a to je prokleti šejtan. Ja zahvaljujem vam na pažnji i vidimo se sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma.